Došlo je u hadisu kod muslima u sahihu da je Musa a.s. rekao gospodaru, koji je to čovjek koji ima najmanji stepen u džennetu? Pa je rekao, kaže, to je čovjek koji će ući u džennet, pa će mu reći gospodar, idi na, u svoje stanište, pa će ući i kada vidi, njemu će se učiniti da su ljudi sve to popunili. Ne ima za njega mjesta. I dođeš sve puno. Pa će mu reći gospodar, kaže, jesi li zadovoljan da imaš onoliko koliko imao najbogatiji čovjek koji ikad imao bio na zemlji živio. Danas su ovi milijarderi, siromasi. To ništa nije odnosno na Karuna što je Karun imao. To ništa nije što oni imaju. I koliko su najbogatiji ljudi kroz historiju imali? Dobit ćeš, kaže, toliko. Ti, kaže, dobivaš pripada toliko i toliko i toliko i toliko i toliko. Pet puta. Kao najbogatiji čovjek koji je imao. Pa kaže, zadovoljan sam, gospodar moj. Kaže, tebi pripada još toliko 10 puta. Još 10 puta toliko. To je čovjek koji ulazi zadnji u džennet. On ima najmanje u džennetu. On je na najnižem stepenu u džennetu. Svi su bogatiji od njega. Kaže, tebi pripada to još 10 puta. I tebi, kaže, pripada sve što tvoja duša poželi i što oči tvoje žele. To tebi pripada. Znači, nakon toga što si to dobio 10 puta, onda ti sada dobio je on 5 puta kao najbogatiji i 10 puta toliko. Koliko je to onda? 50 puta. I sad nakon toga, kaže se, ti sad želiš šta hoćeš. Da tebi neko kaže sada, poželi šta hoćeš. Ja bih ovako, ako mi kazali, znaš li, daj mi samo 2 sekunde. Ništa mi drugo ne treba. Da kažem šta želim. Na. I samo kažeš 100 trilijardi. Ti si riješio, tako, i tvoje ono tamo unuče 100 u generaciji, sve s probleme riješio, da tako, jer ovi zajedno ni Microsoft, ni Apple, ni sve, nemaju toliko para. Ti si riješio svoje probleme za svoje potomstvo, samo da poželiš. Zamislu dženetu, ti poželiš, eto ti to što stražio. Šta ćeš? Poželi, eto ti to što stražio. I šta god da poželiš, koliko poželiš, ima, ništa neće, dostaj. To je to, lijepo uživaj u svojim blagodatima. Ne, šta god da poželiš, uvijek imaš. To je to čovjek koji ima najniži stepen u dženetu. I zamisli onda čovjeka koji prokocka svoj dženet zbog ovih ovdje dunjalučkih 60 godina koje živi. I to od tih 60 godina, 15 se ne broji do punoljetstva. Ostalo ti 45. Od 45, kad uzmeš da 8 sati isprespavaš, to ti je još 15 otpalo. I da uzmeš 8 sati da radiš, još je 15 otpalo. Ostalo ti 15 godina, za 15 godina ti je ovaj, je li tako, sve tvoje obaveze oko porodice, oko žene, oko djece, oko rodbine, oko auta, oko sve to da podmiriš i ibadet je u tome. Znači, ibadeta ne možeš nakupiti 2 godine kada bi se slomio. 2 godine ibadeta u životu nemaš nikako. I zbog 2 godine ibadeta čovjek prokocka šta? Jer ti bio musliman, bio nemusliman, ti moraš i raditi, spavati, brinuti o ženi, brinuti o djeci, brinuti o roditeljima, jel tako, posjeta, ne posjeta, jel tako, to je za sve ljude. Samo se razlikuješ od onoga u svome ibadetu, u svome vjerovanju koje nije teško u srcu ni malo čovjeku. I onda čovjek prokocka takvu nagradu koja mu pripada u džennetu. Pa će kazati, Musa ali sam dobro gospodar, kaže, ako je to najniži stepen čovjeka u džennetu, šta je, kaže, onda onima koji imaju najveći stepen? Šta je sa njima? Kakva njima nagrada pripada? Pa će kazati, uzvišenje Allah azuđel kaže, ja Musa ulajke arad garestu kerametehum bijedi. Kaže Musa, to su moji odabrani robovi. Kaže, ja sam njima svoju blagodat svojom rukom zasadio. Jer uzvišenje Allah stvara sve sa budi, ono biva. Međutim, kada je u pitanju nagrada najbolja u džennetu, to kaže uzvišeni Allah, ja sam to svojom rukom njima zasadio.
kaže i pripremio sam im ono što oko nije vidjelo, ni uho čulo, niti može pasti na razum čovjeku. Potom je proučio ravija fela ta'alemu nefsu ma uhfije lehum min kurrati a'jun jazaen bima kanu ja'melun. I nijedna duša ne zna šta im je pripremljeno od nagrada zbog onoga što su činili.